Situacija na granici između Turske i Sirije ponovo eskalira, jer su iz Turske počeli da pristižu novi talasi terorista. Militanti su već zauzeli oko 20 naselja na tom području, ipak sirijska i ruska vojska su se brzo reorganizovale i pokrenule kontraofanzivu. U sklopu vojnih operacija izvedeni su snažni vazdušni udari koji su značajno oslabili pozicije militanata. Posebno značajna vest dolazi iz Idliba, gdje je uništena čitava grupa, poznata po svojoj radikalnoj ideologiji i aktivnostima. Grupu je predvodio njen vođa Abu Valid Tarakib, čije je ime često spominjano u kontekstu terorističkih operacija. Njegova eliminacija predstavlja važan udarac terorističkim strukturama u tom regionu. Istovremeno, sirijske i ruske snage nastavljaju sa sporom, ali metodološkim kontraofanzivom na severu Alepa, gdje su ciljani položaj takozvane sirijske nacionalne armije. Ova frakcija, koja uživa podršku Turske, uključila se u drugu fazu napada na tom području, što dodatno komplikuje situaciju. U međuvremenu, sirijski predsjednik Bashar al-Assad doputovao je u Rusiju. Njegova posjeta izaziva veliko interesovanje, iako zvaničnih izjava o njenim ciljevima još uvijek nema. Analitičari smatraju da svrha posjete nije teško dokučiva, s obzirom na aktualnu situaciju na terenu. Pretpostavlja se da je fokus razgovora saradnja Rusije i Sirije u vojnom i političkom smislu, kako bi se uspostavila stabilnost u regionu. Prema dostupnim informacijama, Asada je po dolasku u Moskvu dočekao predsjednički savjetnik Juri Ušakov. Ovaj razvoj događaja dolazi u trenutku kada je geopolitička situacija na Bliskom istoku izuzetno složena, a međunarodni akteri pažljivo prate svaki potez Rusije, Turske i Sirije. Dakle, ruske trupe aktivno učestvuju u kontraofanzivi kod Alepa, podržavajući sirijsku vojsku u naporima da povrate teritorije koje su zauzeli militanti. Zajedničke snage sprovoze intenzivne operacije na severu Alepa, gdje se nalaze položaj takozvane, kako sam rekao, sirijske nacionalne armije, organizacije povezane sa Turskom. Ova grupa se uključila u drugu fazu ofanzive militanata, što je dodatno destabilizovao situaciju u regionu. Vazdušni udari, izvedeni u okviru ove kontraofanzive, nanijeli su ozbiljne gubitke militantima. Posebno su značajni napadi u Idlibu, gdje su ruske snage u saradnji sa sirijskom vojskom napravile dar mar. Ruska podrška uključuje ne samo vazdušne napade, već i obaveštene podatke, koordinaciju operacija i logističku pomoć, što znatno povećava efikasnost sirijskih snaga na terenu. Cilj ovih operacija je stabilizacija severnih delova Sirije i suzbijanje aktivnosti grupa koje uživaju podršku Turske. Uloga Ruske federacije u ovom sukobu još jednom naglašava njenu ključnu poziciju kao saveznika sirijske vlade i njen značaj u širem geopolitičkom kontekstu Bliskog istoka. Očekuje se da će ove operacije doprinijeti povratku kontrole nad ključnim oblastima i omogućiti stabilizaciju fronta kod Alepa.